Možemo reći da je ljetna turistička sezona u Crnoj Gori negdje na pola puta. August je mjesec koji važi godinama unazad za jak mjesec kada je posrijedi turizam. Kako ocjenjujete trenutni turistički promet u našoj zemlji, kakva je struktura gostiju i popunjenost hotelskog i privatnog smještaja? Pa jeste, upravo ste. Znači, ulazimo u sami najjači špic turističke sezone. Nacionalna turistička organizacija svake godine vadi takozvano stanje na dan petkom, koje je presek kretanja broja turista na taj dan i daje nam neki okvirni pokazatelj o tome kako se kreću trendovi u našoj destinaciji. Prema tim pokazateljima možemo da budemo veoma zadovoljni. Prethodnog petka imali smo oko 167.000 gostiju u Crnoj Gori, što čini otprilike 85% turističkog prometa iz 2019. godine. Popunjenost hotelskog smeštaja je 99% u odnosu na 2019. godinu, a popunjenost privatnog smeštaja je 83%. U odnosu na 2019. godinu, u petak, po podacima stanja na dan, oko 38.000 gostiju je boravilo u hotelima, dok je u privatnom smeštaju bilo oko 128.000 gostiju. Najviše gostiju iz regiona dodaje Tripković-Marković, među kojima prednjače turisti iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Pored toga, imamo ove godine veliki broj dolazaka iz zemalja koje čine bivši SSSR, tu su Ukrajina, tržište Kazahstana koje je značajno popunjeno ove godine. Zatim imamo veliki broj dolazaka iz Poljske, Izraela. U narednom periodu, ističe direktorica Nacionalne turističke organizacije, možemo očekivati i povećan broj dolazaka jer je popunjenost kapaciteta značajno porasla, ali i interesovanje za prevoz crnogorskom aviokompanijom. Nacionalna turistička organizacija u saradnji sa aerodromima Crne Gore dobija također svakog petka informaciju o tome koliki je procenat popunjenosti aviona koji lete ka Crnoj Gori, takozvani load factor. Mi te podatke sumiramo i analiziramo. U nekom prethodnom periodu koristili su nam da se orijentišemo ka tome gde za određena tržišta možemo da pojačamo aktivnosti. Ono što definitivno ohrabruje jeste da smo prošle sedmice videli da apsolutno svi avioni koji lete ka Crnoj Gori imaju jako dobar load faktor. Koje opštine prednjače po broju prijavljenih turista? U apsolutnim iznosima Budva je ta koja najviše učestvuje u turističkom prometu. Prema podacima od prošlog petka, to je bilo oko 54.000 gostiju. Na drugom mestu je Ulcinj sa 43.000 i na trećem mestu je Herceg Novi sa otprilike 31.000. To je u apsolutnim iznosima, međutim i druge opštine koje možda imaju u apsolutnim iznosima manji udeo, imaju jako dobru realizaciju u odnosu na 2019. godinu. Prošle sedmice to su bili Kotor, Tivat i Kolašin, ali također i sedmice u sedmicu i Žabljak beleži dobru popunjenost. Tripković-Marković u razgovoru za Novu M se osvrnula i na ovogodišnje povlačenje poslovanja hotelskog operatera Aman u Crnoj Gori. Mislim da je u međuvremenu i jako veliki broj drugih brendova od značaja i međunarodnih zastupljen u Crnoj Gori. Također naš najveći brend Sveti Stefan je tu u formatu kakvom jeste, tako da će on i u budućem periodu, nevezano toga kakav će pravni status biti, donositi ono što je najvažnije Crnoj Gori, a to je taj imidž koji on sam po sebi nosi, nevezano od toga ko u budućnosti upravlja tim brendom. Ovogodišnju turističku sezonu započeli smo sa povoljnom epidemiološkom situacijom, pa se Crna Gora tako našla na zelenoj listi zemalja Evropske unije. Neophodno je, kaže Tripković-Marković, da se nastavi sa poštovanjem propisanih mjera kako bi se održao trend sigurne destinacije. Što se tiče mera epidemiološke situacije, to je jednačina u kojoj nema nepoznatih. Znači, vrlo je jasno da je stavljanje Crne Gore na zelenu listu od strane EU, ali i bilo koje druge zemlje, doprinalo rastu turista. Da biste dospeli na tu listu, potrebno je da imate dobru epidemiološku situaciju, držite stvari pod kontrolom, da se pokažete kao jedna odgovorna destinacija koja brine o zdravlju i svojih građana, ali i turista. Trenutni prihodi koji su najjasniji su
su namjenski, dodaje Tripković Marković, a to su prihodi od boravišne i turističke takse, kao i članskog doprinosa. Prema podacima od 28. jula 2021. godine, mi možemo da vidimo da su namjenski prihodi naplaćeni u visini od 80% u odnosu na 2019. godinu, što je veoma ohrabrujuće u smislu nekog repera prihoda od ove sezone. Prednjače prihodi od članskog doprinosa, ali značajno su veliki i prihodi od turističke takse. Prihodi od boravišne takse su na nivou od 60%, što je nešto niže od proseka, ali tu treba da imate u vidu da se boravišna taksa plaća paušalno. Za nastavak uspješne turističke sezone od presudnog je značaja povoljna epidemiološka situacija, a samim tim neophodno je raditi na povećanju vakcinacije, zaključuje u razgovoru za našu televiziju direktorica Nacionalne turističke organizacije Ana Tripković-Marković. Dodaje da su najave za post sezonu dobre, ali tu šansu možemo iskoristiti pokazivanjem odgovornosti i poštovanjem mjera.